Огонь на подавление! Враг сзади по левому флангу! Огонь! Врач! Они обходят нас с тыла! Перезаряжают! Прикройте меня! Они подходят к нам с тыла! Противник на северо-востоке! Ah da, taj naš beli Zagreb grad koji bi uskoro mogao postati crveni, jer uz sve gluposti koje imamo, sada se rodila i ideja komunističke, to jest tajne komunističke škole. Kao da nije dosta gledati i slušati prepucavanja Thompsona, Možemosa i svih ostalih mogućih satelita koji orbitiraju oko te sfere, već sad moramo ići toliko daleko, na krajnju marginu, neki fringe i radikalizirati se ponovno sa doktrinom Marksa i Engelsa. Drugovi moji, upoznajte Helenu Biberić i malu školu komunizma. Ja ne znam što je sljedeće, Slavko i velika škola nacionalsocijalizma. Sve je moguće. A ako ste mislili da je Radnička fronta jako radikalna stranka od koje se čak i Možemo u nekom trenutku gradio, onda ste u krivu kao i ja sam, jer i za Helenu Biberić su oni bili totalni mlakonje. Ispočetka sam mislio da je ovo nekako navlakuša i samo još jedan bombastičan naslov ovih starih medija poput Jutarnjeg lista i još jedna prilika da se zaradi koji dinar, ali ne, bio sam u krivu, ovo je stvarno legit vijest. I tako treba i biti, jer prije nego što ljudi krenu kao ne smije se promovirati u javnom prostoru, ne, treba. To je zadatak medija. Treba otkriti i treba vidjeti tko je tko i o čemu se tu zapravo radi, iako su podaci prilično šturi. No svašta se da iskopati. No kad već pričamo o školama, idemo se malo vratiti u povijest i vidjeti kako je završila, to jest što je zapravo bila u kratkim crtama politička škola u Kumrovcu za koju ste mnogi čuli, ispričavam se, Titova škola SKJ, koja je u jednom trenutku zapravo trebala biti utočište kineskog kapitala. Kumrovečki načelnik već se čuo s bliskim suradnicima kineske gospodarstvenice, a znaju u kojem će smjeru investitori razvijati kompleks koji su kupili. A sada je navodno zadnji projekt da to bude starački dom, pa eto, naši vrli penzići će napokon moći uživati u plodovima svoga rada, to jest borbe. I pohvalna je to ideja. Ta notorna politička škola za koju ste mnogi čuli je zapravo bila utočište mnogih partijanera poput Milorada Pupovca, Žarka Puhovskoga, pa čak i Boruta Pahora, ako se neko njega sjeća. A navodno, prema izvorima i dokumentima koji su dostupni, posljednji predsjednik te škole bio nitko drugi nego pokojni Ivica Račan. Možda će ovo sad zvučati naivno i nije to samo 2025. Te tajne škole komunizma su se javile i par godina prije, ali izgleda je Thompson nekako svemu tome kumovao i ajmo reći dizanju te neke desnice, mjerenje rasta kuruze, koliko je otišla daleko. Pa eto, sad se opet osnivaju te neke tajanstvene škole komunizma, marksizma ili čega već. Predobro. Ali problem je u samome početku, to jest odmah u startu. Ja neću tvrditi da sam ekspert za komunizam, ali pozivanje na rušenje ustavnog poretka, općenito dizanje nekakvih revolucija koje obično završavaju jako krvavo i stvaranje novog svjetskog poretka su definitivno dobar recept za ići u pržun. Jer kao što vidimo, ova država nije fašistička, nego jednostavno ponekad u nekim rijetkim trenucima stvarno djeluje prema zakonu i brine se za svoje građane. Svima nama koji imamo barem 3 čista u glavi, znamo malo čitati i pisati, ponekad i razmišljati, komunizam nije ništa privlačno, barem ne bi trebao biti. Zazivanje nekih prošlih vremena, nekih totalitarnih režima, konkretno od 45. do 90. i nastavak te neke SFRJ, kako drugarica Helena to želi, bi mogao dovesti ponovno do nekakvog totalitarističkog djelovanja. A tko je zapravo tu prvi na meti? Pa ja bih rekao da su recimo desnica, jer naravno nisu podobni i nisu dio revolucije, no da ne idemo baš toliko daleko, ljudi poput mene koji definitivno nisu simpatizeri komunizma ili općenito nekakvog jednoumlja su također na meti. A to je vjerujem velika većina i nas. I mogli bi jako brzo nagrabusiti. Onako laički komunizam uvijek zaziva to jednoumlje, to nekakvo organiziranje u nekakve velike skupine istomišljenika, dok jednostavno ti istomišljenici ne shvate da zapravo ne mislimo svi isto i što se onda dogodi, mi koji smo eto malo drugačiji, imamo možda neke drugačije perspektive i nekakve drugačije želje ili ne želimo biti dio kolektiva, smo automatski neprijatelji revolucije. A što se događa neprijateljem revolucije? Pa treba se vrlo brzo obračunati sa njima. Naravno, veliki problem je ovdje i privatno vlasništvo. To jest, kako sada kada postoji privatno vlasništvo, kada imamo nekakve posjede, što napraviti s njima? Pa povijest nas uči da bi to vrlo lako moglo postati nacionalizirano, a mi bi mogli završiti u kampovima za reedukaciju i naravno bez krova nad glavom.
Premda komunizam recimo ne poznaje nekako vodstvo, ja ipak pretpostavljam da kako to obično u povijesti biva, naša Helena od Zagreba bi vjerojatno bila na čelu te partije. Ili bi se barem pokušala nekim čudnim načinima probiti do samoga vrha dok izmigolji među svim tim komesarima ili što god već. A naravno sve bi bilo državno i pod onom poznatom komunističkom parolom što je tvoje moje je, a što je moje nije naše. Zanimljivo je baš sada kada ta nekakva recimo škola komunizma, tajanstvena škola, niče po svim mogućim medijima i kada se stvara ta velika vijest, sa druge strane se otkrivaju opet masovne grobnice i općenito grobnice iz komunističkog totalitarističkog režima od 45. do 90. Pogotovo na području oko Žumberka, gdje su očito partizani, NOB-ovci, antifašisti, kako god ih nazvali, bili prilično aktivni poslije Drugog svjetskog rata. A ne moramo stvarno biti genijalci ili neki vrsni matematičari da pobrojimo barem onako konzervativne brojke milijuna stradalih od ruke Tita, Pol Pota, Mao Tse-tonga, Staljina i mnogih drugih. Heck, that's my money. Have you learned nothing about sharing? Slatka je to tajna i ovdje ne mislim na nikad prežaljeni slatkiš Krašev kojeg sam obožavao konzumirati kao klinac, nego se radi o toj tajanstvenosti Zagrebačke komunističke škole koja je navodno održana 22. februara godine gospodnje 2026. negdje u Zagrebu. A da bi pristupili toj školi, naravno morate biti deklarirani komunist i morate naravno proći nekakav background check. Jer prema navodima Helene od Zagreba prijetnje primarno dolaze od desnice. Pa se oni moraju pod okriljem noći vjerojatno skupljati u nekim vlažnim podrumima i sliniti nad komunističkim manifestom, dok ih nad zemljom ljudi u crnome traže. Iskreno, meni ovo zvuči više kao kad Bladen Anor ide organizirati neki rac koncert, ponovno do zadnjeg trena nemaju pojma di će biti, šta će biti, kako će početi, ne, jer ih svi živi naganjaju. A ako je ideja tih nekih novih vrlih komunista koji sebe nazivaju direktnim nasljednicima Lenjina, Trockog ili koga god već, tako nevjerojatna i tako super cool i odlična za sve, zašto se onda skrivaju pobogu po šumama i gorama ili di god već idu po nekim podrumima? Čemu je problem, ne kužim? Zašto, na primjer, ja, kao neki mali radoznali perica, ne mogu pristupiti toj super cool školi? Mislim, ja isto želim biti dio ekipe, evo. Nažalost, to vam ne ide tako kod naše Helene od Zagreba, jer im morate proći vjerojatno nekakve provjere prije svega toga. Morate se, naravno, kao što sam prije rekao, deklarirati kao komunisti, morate imati neki background i morate vjerovati u revoluciju, što meni nikako ne ide. A sve mi to zvuči kao američko profiliranje. Mislim, oni su poznati po tome da ti naprave background check, ne? Tako da nisam siguran kako sad nekakva tu nova komunistička partija ima veze sa Amerikancima koji su praktički izmislili taj cijeli sustav. Mislim, nisu izmislili, ali su ga jako popularizirali. A kako ja zamišljam taj neki njihov background check? Helena Biberić, to jest Helena od Zagreba i nekoliko njezinih bljedolikih drugova koji žive od vazduha i revolucije i djelomično kapitalizma, možda malo i od soje, sjede za nekakvim velikim komisarskim stolom i rešetujete pitanjima o Titu, Trocko, Marksu i za što tebe znači revolucija. Ja definitivno nisam dobar kandidat, ali sam vjerojatno dobar kandidat da postanem novi stanovnik novoga Gologa otoka. Ako interneti ne lažu, naša Helena od Zagreba zapravo radi za kapitalističku firmu. To mi je u najmanju ruku jako čudno, ne? Mislim, kakvi smo mi to revolucionari? Mislim, možda su neki novi pa se prilagođavaju sistemu. Tko će ti ga znat? Ali da se ne lažemo, kapitalizam kakav poznajemo danas, barem u Hrvatskoj, a i većini svijeta, nije definitivno idealan. No svakako pruža puno više prilika nego sam komunizam. Jer koliko je meni poznato, u komunizmu bi svi trebali biti jednaki. To jest, radnička klasa bi trebala prevladavati i svi bi trebali imati kao ista prava, isti posjed. Ne znam, meni je taj cijeli koncept jako misteriozan. Ali ono što nas povijest uči je da ništa nije baš tako idealno i da se to jako vrlo brzo izvitoperi i da uvijek postoji neki vođa, to jest totalitarni diktator. A oni malo crveniji će reći da pravi komunizam nikada zapravo nije isproban. Što je u neku ruku i sreća, jer da je, tko zna gdje bi završili. Vjerojatno bi se vratili u kameno doba. Mislim, ovo su neka moja apokaliptična predviđanja. No ne znam,
ne čini mi se da su baš toliko suluda. Jer ako se sjetimo da bi došli do te neke idealne ideje ili da pretočimo komunizam u stvarnost, jako puno nevinih duša je ovdje moralo nestati ili završiti pod zemljom. Dok tako Helena navodno kuburi u nekoj kapitalističkoj firmi, uspio sam vidjeti da je čak i vlasnica u jednoj privatnoj firmi po imenu DPR, to jest društveno-politički razvoj. I relativno je to nova firma osnovana tek prošle godine, te nema nekih previše financijskih podataka. Ali zapravo je to možda dio velikog plana kako ubiti sistem, to jest uništiti ga iznutra. Nažalost, teško je to saznati kad si član neke tajne organizacije koja ima neke tajne škole, ali svejedno daješ velike intervjue za Jutarnji list. Bez brige, nije Helena ovdje sama u toj firmi DPR, nego već tu još jedan zanimljiv lik po imenu Luka Resanović koji širi svoje ideje marksizma i čega se ne po radničkom portalu. Ipak, Heleni i njezinoj maloj organizaciji treba dati neke zasluge, a to je naravno samoorganiziranost i distanciranje od gradske i državne vlasti, jer kako ona tvrdi, oni se financiraju čisto od članarina i donacija. Te kažu da ne žele imati nikakve veze sa gradom, državom vlasti, što god, no vrijeme će pokazati svoje. Mnogi tako krenu, a na kraju završi na državnoj sisi, jer postanu dio sistema protiv kojeg se tako bore. Ova cijela priča me podsjeća na ono kad smo imali 14-15 godina, uvijek si imao to nekog mladog revolucionara koji se brio na Che Guevaru, nema pojma o njemu, nitko od nas realno tad nije znao koliko je zapravo to bio zločinac i što je sve radio ljudima i koliko su ljudi patili, ali znaš ono, revolucija je bitna, treba se dizati, treba nešto raditi, a što? Niko ne zna. Zbog čega? Ko to zna? Glupost. Biću ovdje totalno fair i reći da Helena i njezina tajna škola komunizma zapravo nisu neka super nova pojava, jer ovdje postoji još jedan ogranak, oni su vjerojatno međusobno svi povezani, a to je RKS, to jest Revolucionarni komunistički savez koji djeluje na području, pa pazite sad, cijele bivše Jugoslavije. Zanimljiva je to svaka organizacija i oni se navodno žele distancirati od staljinizma, to jest svih njegovih zločina i cijelog tog totalitarnog režima, a kao i loših strana komunizma, kao da ima neke dobre. Svako, to je najsmiješniji dio cijelog tog revolucionarnog pokreta, jer nisu ljudi glupi, a boga mi niti lako ne zaboravljaju. Jer kao što je poznato, socijalizam je samo dio puta do komunizma, a ta neka prazna obećanja da neće biti Staljinovih metoda može popušiti eventualno ekipa iz neke druge galaksije. A sada možda i najbitnije pitanje od svih, već prije postavljenih pitanja, a to je gdje su Možemo si? Gdje su glavni prvoborci grada Zagreba u svemu tome? Mislim, desnica se već odavno tu javila, odmah su tu osudili se i žive mrtve, nešto je prilično normalno za njih. Oni će se javiti na svašta. A ovim je došlo ono doslovno ko budali šamar. Ovi naši Možemosi su nevjerojatno proaktivni i aktivni kada je u pitanju nekakav Thompson, kada su to neki ZDS i NDH i razne gluposti koje se događaju sa kontra strane. Bulldog Benčić dobiva 8. nervni slom. Kekinka doslovno pada u trans i izobličuje se. A Radoslavu Boriću kosa postaje sve crvenija. Gdje je tu moj Milutin Kekinović? Ili recimo Pupi, znači nigdje ni traga ni glasa od nikoga. Nitko se ne želi čak niti distancirati od njih. Jer koliko sam uspio vidjeti, stvarno šute kao zaliveni. Ne može se baš naći ništa po društvenim mrežama koje vole toliko koristiti i promovirati se. Možda je to zapravo i zanimljivo jer oni dijele prilično slične ideologije. Recimo, to su ti zeleni pokreti, zelene politike, LGBT prava, socijalizam općenito i aktivizam. Pa možda se zapravo ne žele zamjeriti jedni drugima. A sa druge strane opet, možda je Helena od Zagreba i njena cijela kompanija tajnih komunista zapravo malo preradikalna za naše Možemo se. Ili jednostavno nemaju neku dobru taktiku. Jer Možemo se su trenutno na gradskim i ajmo reći nekim državnim jaslama i onak dobro je, ima se para, a može se svašta tu kuburiti. A Helena jednostavno se možda ne uklapa u tu neku politiku. No zato vjerujem da Vili Matula svako podržava održavanje ovih komunističkih škola. A sad i ono najbitnije. Uz sve te prepreke koje se naša jadna Helena od Zagreba bori i ne može imati svoju normalnu komunističku školu, nego već mora biti u tajnosti, našla se tu i deklaracija o osudi zločina počinjenih tijekom totalitarnog komunističkog poretka u Hrvatskoj od 1945. do 1990. godine. Ovo možda čak i najviše udara od svega. Znači, komunistički i totalitaristički u istoj rečenici. Od 1945. do 1990.
Kako sad pobjeći od svega toga? Mislim, možemo se vratiti na Lenjina i Trockog i reći, ne, sve ovo ostalo nam ništa ne znači, ali to bi bilo laganje. Kako oni samoprozvani komunisti mogu živjeti sami sa sobom kad ih se prozove za te totalitarističke komunističke zločine? Ne znam, meni to je jednostavno fascinantno. A možda oni zapravo jako mirno spavaju dok sanjaju te neke revolucije i odriču se totalitarističkih režima, ali svejedno će se prvom prilikom jako brzo dohvatiti. Sve u svemu, dragi moji drugovi, nama nije dosadno i lijepo je gledati kako se ova država i grad nemaju čime drugime i pametnijem baviti nego da se vraćamo desetljećima ili čak stoljećima unatrag. Sve u svemu, hvala za content i do sljedećeg videa. Bok!